100% kiselnik pod pritiskom koji primenjujemo u hiperbaričnoj komori specijalnoj je jednomesna komora, podrazumeva da je pacijent u 100% kiselniku, tako da udiše taj kiselnik, a taj kiselnik direktno deluje na eventualno postojeće anaerobne mikroorganizme, kao što je u slučaju kod gasne gangrene. Značaj 100% kiselnika u terapiji je jednostavno. Prvo, iz vazdušnika svakoj ćelini je potrebno kiselnik. Ono do njega dolazi tako što se taj kiselnik iz vazduha hemijski putem za hemoglobin, za crveno krvno zrnce, za eritrocit vezuje i putem krvotoka dolazi do svake ćelije. Međutim, kod raznih stanja gde je oštećenje samih krvnih sudova, na primjer ateroskleroza i najčešće kod dijabetičara, gde je ta mikrocirkulacija oštećena, dolazi do smanjenog protoka, samim tim i smanjen broj eritrocita i hemoglobina koji nosi kiselnik dolazi do te ćelije. Razne anemije uzrokuju, znači, nedostatak dovoljnog hemoglobina i vožđa, tako da je opet deficit tog kiselnika koji dođe do ćelije. Bez kiselnika ćelija brže odumire, brže stari i odumire. Prednost 100% kiselnika pod pritiskom je taj što se ovde pored hemijskog puta vezivanja za eritrocit, kiselnik i pod pritiskom rastvara u plazmi. Tako da cela krvna plazma postaje nosioc kiselnika. Najjednostavnije rečeno, gde god curi plazma, to jest krv, dotok kiselnika je maksimalan. Tako da svaka ćelija bude okupana kiselnikom, a ona svojom membranom, semipermeabilnom membranom, uzme tamo toliko koliko je potrebno. To je to dejstvo koje objašnjava prednost, znači oštećenih krvnih sudova, anemije i upotrebljava se kao terapijska svrha, a zato kažu i kozmetičke svrhe jer podmlađuje ćeliju. Jednomesna hiperbarična komora postoji samo ovaj u Zemunu i kod nas. To je gde jedno mesto gde je pacijent u 100% kiselniku koji udiše, a prednost je jer time, rekao sam, bombardujemo i same rane, sepse, gangrene i tako dalje, ta polja. Postoji još na Institutu za fiziologiju i na Banjici, kao i u Vrnjačkoj Banji, više mesta komora, gde je tretman 100% kiselnikom tako što kiselnik pod pritiskom udišu preko maske, a oni su u običnom vazduhu pod pritiskom. Tu je prednost zato što može da bude tretirano od 12 do 15 pacijenata. Postoji još jedna parna više mesna komora koja je na VMA, to je 6-7 mesna komora isto pod kiselnik pod pritiskom. U samoj mreži kiselnik je, kao što vidite, do 12 bara, a ovde se primenjuje do maksimum 3 bara, a terapijski je preko 1 bara do 2 bara. To je otprilike osjećaj kao da se pacijent nalazi zamenjen na 10 metra ispod nadmorske visine. To uranjanje ide lagano i onda se na određenoj zadatoj dubini zadrži pola sata, udiše taj kiselnik i on ima to svoje terapijsko dejstvo, da bi se kasnije još 15 minuta ponovo vraćao na normalan pritisak. Kod raznih nesreća, kod ronioca, kod kesonaca, kod dolazi do te dekompresione bolesti koja se rešava kod nagog izranjenja sa raznih dubina, stvaraju se kasne embolije, hitno se ubacuje u komoru, postiže se ta zadata dubina i lagano se izvlači, tako da ti mehurići ponovo budu oslobođeni, a ne budu pretnja krvotoku. Drugo, jedna od osnovnih indikacija koja se obično ne zna, je trovanje ugljen monoksidom. Mi znamo da se ugljen monoksid iz cigareta ili već iz izduvnih gasova, ili već kod loženja, znate sami onih bubnjara starih, oslobađa i on ima 200 puta veći afinitet crvenog krvnog zrnca da se veže sa ugljen monoksidom. Tako da on zauzme mesto kiselniku i dolazi do trovanja. Jedina terapija je da se takav pacijent ubaci u 100% kiselnik pod pritiskom, tako da taj kiselnik fizički matene izbaci ugljen monoksid i to je ta urgentnost za koju mnogi ne znaju da dolazi do jedinog načina oživljavanja takvog pacijenta.